U Srbiji je prema podacima koji su objavili CESID i Ipsos za prva dva sata od otvaranja biračkih mesta glasalo oko 5,1% birača. Na svojim biračkim mestima već u jutarnjim i prepodnevnim časovima glasala i većina političara i funkcionera. Predsjednik Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić glasao je malo pre 8 sati na biračkom mestu 140 u vrtiću Tesla, a na glasanje je došao sam. Vučić na ovim izborima traži reizbor za predsjednika Republike, a ovo izborno mesto posjetili su i posmatrači kancelarije OEBS za demokratske institucije i ljudska prava. Predsjednički kandidat koalicije za pobjedu Ujedinjene Srbije Zdravko Ponoš glasao je malo pre 9 časova na biračkom mestu 55 u opštini Vračar, a na glasanje u osnovnu školu Svetozar Marković došao je sa suprugom. Na Vračaru je glasao i predsjednički kandidat koalicije NADA Miloš Jovanović na biralištu u osnovnoj školi Jovan Mile Dragović. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić glasala je u Beogradu nešto pre 8 sati na biračkom mestu 34 u školi za dizajn u opštini Savski Venac. Predsjednik Skupštine Srbije i predsjednik SPS-a Ivica Dačić glasao je na biračkom mestu u mesnoj zajednici Dedinje u opštini Savski Venac i to odmah po otvaranju, pošto je u glasačku kutiju ubačen kontrolni listić. Na glasačko mesto došao je sa suprugom i sinom. U Čačku je glasao Boško Obradović, predsjednički kandidat Patriotskog bloka Dveri, a u Beogradu kandidat za premijera POKS-a dr. Branimir Nestorović. U Beogradu je u ranim jutarnjim časovima svoju građansku dužnost na biralištu obavio i Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu i predsjednik PUPS-a.